14 odbojkaških ekipa iz Vranja, Makedonije i sa Kosova i Metohije dolazi u subotu u 10 sati na plato kod bivše robne kuće. Svi oni učestvovaće u međunarodnom odbojkaškom turniru, a utakmice će se nakon oficijalnog dela igrati u sportskoj hali. Organizator je Sportski savez grada Vranja u saradnji sa vranjskim odbojkaškim klubovima, a uz podršku grada. Rekao bih da za ovo, ja tako umem da kažem, da je krivac u stvari predsjednik okružnog odbora Pčinjskog okruga za odbojku, Oliver Tončić, koji je, eto, sticajem okolnosti bio na takmičenju u Ankari i pratio naše odbojkašice koje su, znate, već osvojile prvo mesto, kao i naši u Parizu. On je inicijator ovoga, Sportski savez je odmah uzeo učešće u tome. Također moram da pomenem da će i sportska hala biti praktično organizator, jer je ustupila termin, jer ovo počinje, znači, za naše građane da znaju, da dođu u što većem broju, da proprate sve ove omladince i seniore i da vide taj pehar koji će doći sa delegacijom Odbojkaškog saveza Srbije. Mislim da, odnosno znam da sigurno dolazi generalni sekretar Igor Miljković, koji je generalni sekretar Odbojkaškog saveza Beograda. Znači, sa njim u pratnji ko će još doći, to još nemamo potvrđeno, ali u svakom slučaju to će biti jedna lepa manifestacija. Jedna dobra ideja uz pomoć grada i klubova iz Vranja, znači pretočena u jednu konkretnu akciju, to je ovaj međunarodni turnir. Cilj je pre svega omastovljenje ovog sporta, njegov značaj i sve što bi trebalo u budućnosti da nosi samo ono razvoj dece i ovog sporta u Vranju i u Srbiji. Najbolje tri ekipe dobit će pehare i medalje, a cilj ovog turnira nije samo takmičenje i rezultati, već jedno druženje na širem nivou i doček samog pehara naše reprezentacije.